Dobar dan i dobrodošli u AgriLink dan za sredu 11. februar. Ministarstvo poljoprivrede saopštilo je da će sa proizvođačima duvana nastaviti razgovore o načinu pomoći proizvodnje duvana za 2009. godinu. U saopštenju se navodi da je ministar Saša Dragin imao četvrti sastanak sa predsjednikom Skupštine udruženja proizvođača duvana Miloradom Antonićem, ali da ministarstvo nije u mogućnosti da saopšte detalje sastanka zbog dogovora sa proizvođačima. Nekada se duvan proizvodio i u Kovilju, međutim, od privatizacije duvanske industrije ova proizvodnja potpuno je ugašena. Za to je prema rečima bivših proizvođača najviše kriv odnos prerađivačke industrije prema sirovinskom sektoru. Bilo je ozbiljnih proizvođača duvana, negde oko 20, koliko ih ja znam, danas nema ni jednog. Ja sam bio proizvođač Virginije, drugi su proizvodili duvan tipa Berley. To je duvan koji je bio jedan od najkvalitetnijih koje je Zrenjanin otkupio. Danas ne radi niko, došlo je do... Takvi su uslovi bili da danas niko više ne proizvodi duvan. Čini mi se da je dovelo nezainteresovanost otkupljivača. Ja sam tu zadnji još, svi su ostali prestali, inače ja sam Berley, sa Berleyom radio. I još zadnji sam bio jedne godine koji više niko nije radio i pre dve godine ponovo sam napravio ugovor sa njima, međutim oni su tamo nešto uslovljavali, hteli su da napravim na flotingu, onu u plasteniku, ja to nisam hteo, onda su kao oni meni će obezbediti rasadu, ja ostavio zemlju, jedno jutro sam hteo te godine, kao oni će mi obezbediti rasadu i došlo je 15. maj, oni ništa rekao. Republički fitosanitarni inspektor Generalnog inspektorata Ministarstva poljoprivrede je nakon zdravstvenog pregleda zabranio uvoz pošiljke semenskog krompira iz Mađarske i naredio njeno vraćanje u skladu sa Zakonom o zaštiti bilja. Prilikom pregleda dokumentacije zdravstvene ispravnosti pošiljke semenskog krompira na graničnom prelazu Horgoš, čije je uvoznik preduzeće ZKI Seme iz Novog Sada, u ukupnoj količini od 20 tona sorte Dezire, fitosanitarni inspektor je utvrdio prisustvo bolesti krompira i time sprečio unošenje i širenje štetnih patogena u Republiku Srbiju. Takmičarska komisija Zadružnog saveza Srema objavila je ko su najbolji sremski poljoprivrednici za prošlu godinu. Tokom 2008. godine više od 350 poljoprivrednika učestvovalo je u tradicionalnom 36. takmičenju u postizanju visokih prinosa. I u teškoj godini ostvareni su odlični rezultati, ocenila je komisija. Najbolji u ratarskoj proizvodnji na površinama većim od 3 hektara su Nebojša Dragojlović iz Golubinaca sa prinosom pšenice 8903 kg po hektaru. Milivoj Stajić iz Golubinaca u proizvodnji kukuruza od 15904 kg po hektaru. Radovan Vukašinović iz Kraljevaca u proizvodnji šećene repe od 95,06 tona po hektaru. Spasoje Marđeloški iz Vognja sa prinosom soja od 4462 kg po hektaru. I Borislav Barać iz Šašinaca u proizvodnji suncokreta s prinosom od 4296 kg po hektaru. Tempus projekat omogućava visokoobrazovanim osobama da osavremene i nadograde svoja znanja. Profesor poljoprivrede sa Univerziteta u Holandiji Wim Hajman istakao je da takvi studijski programi u oblasti poljoprivrede pružaju mladim stručnjacima da se edukuju u sferi poslovanja, ali i da razviju veštine komunikacije. Agriculture is very important for Serbia, right? A s obzirom da je Vojvodina žitnica poljoprivrede, veoma je bitno da se edukuju mladi ljudi koji bi bili aktivni na internacionalnom planu u oblasti poljoprivrede, jer ne treba zaboraviti da su Srbija i Evropska unija blisko povezane u trgovini. S obzirom da bi Srbija uskoro mogla da postane kandidat za ulazak u Evropsku uniju, profesora Hajmana pitali smo šta je preduslov da proizvodi iz Srbije budu konkurentni na evropskom tržištu. Profesor ističe da Srbija ide pravim putem, ali ono na čemu bi više trebalo da radi je obezbeđivanje zdravstveno bezbednih proizvoda, jer je to ono što je osnova zajedničke agrarne politike u Evropskoj uniji. Za izvoz srpskih proizvoda na evropsko tržište potrebno je obezbediti zdravstveno bezbednu hranu. Srbija mora mnogo brže da radi na tome. To nije lako i nije moguće očekivati prave rezultate ove ili sljedeće godine. Mislim da će se to ostvariti do 2015. godine. Gledali ste AgriLink dan za sredu 11. februar. Budite sa nama i sutra. Doviđenja.